Lukavac i lukavčani su izgubili uglednog i primjernog građanina, patriotu, stručnjaka, učitelja, prijatelja i velikog čovjeka, profesora doktora Slobodana Pavlovića. Da je u istinu tako potvrđeno je na komemorativnoj sjednici u priličenoj povodom njegove smrti u prostoru javne biblioteke Lukavac. O njegovom životu i radu koji će ostati upamćeni po altruizmu i posvećenosti istinskim, profesionalnim, porodičnim i ljudskim vrijednostima govorili su u ime društva psihologa magistar Mitra Mirković Hajdukov. U ime klinike za psihijatriju načelnik dr. Izet Pajević, u ime učenika dr. Nera Kravić-Prelić, boraca Armije Bosne i Hercegovine ratni komandant Isme Tarapčić-Arap, te u ime građana Lukavca dr. Edhe Muftić, Mihat Sakić, Saša Radmanović i načelnik općine dr. Edin Delić. Slobodan Pavlović rođen je 7. aprila 1937. godine. Studij psihologije završio je na Filozofskom fakultetu u Ljubljani, magistrirao na Medicinskom fakultetu u Tuzli, a doktorirao na Univerzitetu univerzitetu u Sarajevu. Radio je kao psiholog u KHK u Lukavcu, a tokom rata je kao psiholog bio pripadnik Armije Bosne i Hercegovine. Nakon rata je sve do penzionisanja radio na psihijatrijskoj klinici UKCA Tuzla, a potom je nastavio angažman u ordinaciji za kliničku i industrijsku psihologiju u Tuzli. Završio je brojne dodatne edukacije, bio učesnik i predavač na prestižnim naučnim skupovima, kongresima i simpozijumima, bio autor i koautor preko 50 stručnih radova i knjiga, posebno iz oblasti psihičke traume, dao aktivan doprinos razvoju i radu društva psihologa. Dobitnik je više priznanja za društveni i strukovni rad. Bio je uzoran i požrtvovan suprug, otac, djed i pradjed. Komemorativna sjednica je osim u Lukavcu održana i u Tuzli, gdje je izložena i knjiga žalosti, nakon čega je njegovo tijelo ukopano na gradskom groblju u Lukavcu.